offer for Bosnia and Herzegovina. Riječ je o ponudi za dodjelu kandidatskog statusa za Bosnu i Hercegovinu za sve u ovoj zemlji, jer to radimo za ljude u Bosni i Hercegovini. Mislim da smo u svemu itekako transparentni, jer naša preporuka je jasna da se sada, bez odgađanja, Bosni i Hercegovini dodijeli kandidatski status. No, to je preporuka koja dolazi uz velika očekivanja. Evropski put za Bosnu i Hercegovinu jest otvoren, ali se očekuje rezultati i sada i na političkim čelnicima da to postane stvarnost. U Sarajevu je naša Nadina Malić-Begović. Nadina, najkraće, šta se očekuje od Bosne i Hercegovine u ovom trenutku? Pa to je onih 14 prioriteta iskazanih u mišljenju Evropske komisije u zahtjevu za kandidatski status za članstvo u Evropskoj uniji za Bosnu i Hercegovinu iz 2019. godine. Gotovo ništa ili malo toga se promijenilo i to smo sada mogli čuti. To će biti stvari na kojima se treba raditi, ali nema vremena do decembra kada je zakazana i kada je planirana sjednica Evropskog vijeća i kada se očekuje i odluka o kandidatskom statusu za Bosnu i Hercegovinu. Varhelji je kazao kako se zapravo takva odluka, kako je ona nastala spletom geopolitičkih okolnosti, ali zbog činjenice da je već sada po njemu vidan određeni napredak. On govori o tome kako se vrlo brzo inaugurisalo predsjedništvo Bosne i Hercegovine. Očekuje da će brzo biti također inaugurisani parlament Bosne i Hercegovine, uspostavljena vlada federacije i da će se onda zapravo krenuti u rješavanje onih ključnih pitanja. Ona se odnose na reformu pravosuđa s jedne strane, to je integritet Visokog sudskog i tužilačkog vijeća, izmjene zakona o Visokom sudskom i tužilačkom vijeću, tu je zakon o sukobu interesa, tu je također zakon koji bi trebao osigurati više medijskih sloboda, jednaka prava, izmjene izbornog zakona i u tom smislu mogli smo čuti kako komesar Varhelji treba da odnese u Brisel jednu poruku koju je zapravo mogao čuti od članova predsjedništva, ali očekuje da će je čuti i od drugih predstavnika vlasti ili institucija u Bosni i Hercegovini tokom dana i sutra koliko će biti ovdje. Hvala ti puno za informacije i pojašnjenja. Naša Nadina Malić-Begović uživo iz Sarajeva.